što želim da kažem da SDA pokazuje zašto jeste najvažniji i jedini kvalitetan čuvar ove države zbog toga što SDA ima kontinuitet. Danas ćete imati priliku da vidite dakle razgovor sa prvim predsjednikom Muslimanskog omladinskog saveza kao preteće asocijacije, generalnim sekretarom, njihovim rukovodstvom i danas su ovdje svakako sa vama aktuelni predsjednici i aktuelno rukovodstvo. Zbog čega je to bitno? Bitno je zbog činjenice da politika jeste trka na duge staze. U politici je potreban kontinuitet. I SDA je jedina stranka koja nikada nije popuštala na tri važna principa, čuvajući državu, narod kao Bošnjake i islam. Svi ostali odstupaju i ova priča o kontinuitetu je ono što predstavlja i čini SDA snažnom. I zbog toga hvala vam svima što ste večeras ovdje i nadam se da ćemo svakako uživati u informacijama i susretu sa našim osnivačima. Hvala svima, selamu alejkum.